Nek pogreši broj, ja će. Nek pogrešiš broj. Nek pogreši da ne pogrešiš. Ušlo. Završiš prije razgovore. Sad ću nas uzeti. Eto, neka mrbi čekaj za nešto. Pokažu. Ovdje vidite od Ersa, onda nešto. Ima čitao noć, ima mi se da se priča. Još slike imaš. Odvoje od puta njegova. Eto, to vam on naređuje da biste se grijeha korili.
Mi smo mu Musaovu knjigu dali da učinimo potpunom blagodat onome koji će prema njoj postupati i kao objašnjenje svemu i uputu i milost, da bi oni povjerovali da će pred gospodara svoga stati. A ova knjiga koju objavljujemo jeste blagoslovljena, zato je slijedite i grijeha se klonite da bi vam se milost ukazala. I zato da ne kažete, knjiga je objavljena dvijema vjeroispovijestima prije nas, ali mi ne znamo da je čitamo kao oni. I da ne kažete, da je knjiga objavljena nama, bolje bismo se od njih držali pravog puta. Pa objavljuje vam se, eto, od gospodara vašeg jasan dokaz i upustvo i milost. Ima li onda nepravednijeg od onoga koji Allahove dokaze ne priznaje i od njih se okreće? A mi ćemo teškom mukom kazniti one koji se od dokaza naših odrećaju zato što to stalno čine. Zar oni čekaju da i meleki dođu ili kazna gospodara tvoga, ili neki preznaci od gospodara tvoga? Onog dana kada neki preznaci od gospodara tvoga dođu, nijednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati. Ako prije nije vjerovao ili ako nije, kao vjernik, kako dobro uradio? Reci, samo vi čekajte i mi ćemo doista čekati. Tebe se ništa ne tiču oni koji su vjeru svoju raskomadali i u stranke se podijeli. Allah će za njih pobrinuti. On će ih onome što su radili povijesiti. Uradi dobro djelo, bit će desetorostruko nagrađen, a ko uradi hrđavo djelo, bit će samo prema zasluzi kaznen i neće im se učiniti nepravda. Reci, mene je gospodar moj na pravi put uputio i u pravu vjeru Ibrahima pravovjernika, a on nije bio ideo poklonik. Reci, klanjanje moji i obredi moji, život moj i smrt moja doista su posvećeni Allahu gospodaru svjetovu, koji nema saučesnika, to mi je naređeno i ja sam prvi musliman. Reci, zar da za gospodara tražim nekog drugog osim Allaha, kada je on gospodar svega? Što god ko uradi, sebi uradi i svaki grešnik se samo svoje vremenosti. Na kraju, gospodaru svom ćete se vratiti i on će vas onome u čemu ste se razilazili obavijeziti. On čini da jedni druge na zemlji smjenjujete i on vas po položaju jedne iza drugih uzdiže, da bi vas iskušao onom što vam daje. Gospodar tvoj zaista brzo kažnjava, ali on doista prašta i sagrasta. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخبر الله سبحانه وتعالى نقصب ما يريدهم od njemu se pokoravamo, od njega uputu tražimo, njemu istighfar činimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, nema nikog koga može u zabludu odvest. Koga on jalla še'nuhu pravedno u zabludu ostavi, nema nikog koga može na pravi put uputit. Zatim zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda alaihi salatu wassalam, a najgore stvari po din su novotarije. Stvari koje nisu utemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alihi salatu wa salam, a onda su nepravedno pripisane Allahu i poslaniku njegovu. يقول الله تعالى في الآيات الأخيرة من سورة الأنعام قال جل شأنه زدهم آياتهم من سورة الأنعام وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَكِيمًا فَاتَّبِئُوهُ وَلَا تَتَّبِئُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمَا سَبِيلِهِ ذلكم وساكم به لعلكم تتقون i ovo je moj pravi put pa ga slijedite i nemojte slijediti puteve pa da skrenete sa pravoga puta to vam Dželle šanuhu poručuje kako biste bili bogobojazni Dželle šanuhu kad šalje objavu poslaniku alejhi salatu vesselam to je sa jasnim ciljem da pojasni robovima šta je to što Allah subhanahu wa ta'ala propisuje a šta je to što zabranjuje
da na takav način jasno stavi do znanja ma huwa al-haq, šta je to istina, šta je to as-sirat al-mustaqim. Zato je naređivao kroz objave da bude riječ njegova slijeđena i da se ne cijepaju u stranke i sekte koje neće biti dosljedne slijeđenju Allahova govora. Zato i ovim ajetima zadnjim, nakon naredbi koje je uputio ummetu preko objave putem naredbe Muhammedu alejhiselam, kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alejkum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياه ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون جل شأنه آية ما وكيما نرجي رتسي محمد صلى الله عليه وسلم دوجت دام أتيم ونشتوام جل شأنه في زبراني لا الله نجيني تشرك دارجت لما دبرتني استوشيني da ne činite grijeh ni javno ni tajno i ne govorite na Allah ono što ne znate, wa anna hada, a onda se nadovezuje na te ajete wa anna hada sirati, i to je moj pravi put. Znači da slijedite ono što vam Allah dželle šanuhu naređuje, da napustite grijeh javne i tajne, da ne činite širk stvoritelju subhana, da činite dobročinstvo roditeljima, da ne ubijate svoju djecu bojeći siromaštva. To su sve od onoga što Jelle še'nu naređuje, i zato kaže وَأَنَّ هَذَا صِرَاتِ مُسْتَقِيمًا, i to je moj pravi put, to je ono što vam Jelle še'nu naređuje, si me zadovoljan, فَاتَّبِئُهُ, pa ga slijedite, وَلَا تَتَّبِئُ السُّبُلْ, a nemojte slijediti puteve. Ovdje riječ putevi podsjeća na zemlju, znači jedan je jasan pravi put, a sve drugo su krivi putevi. I kako je alejhiselatu vesselam pojašnjavajući pravi put, kada je povukao po pustinji Al-Hat Selim pravednu crtu, i onda rekao hada sirat, a onda povukao je na lijevoj desnoj strani Hat, više onda rekao na ovim putevima je na svakom od njih šejtan koji poziva sebi. Zato je istina jasna, pravi put je jasan, ono što nije pravi put onda je to krivi put. I zato je zabrana da se cijepa ummet, da se razne skupine i sekte razdvajaju, nego naredba da se svi وَاتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Jelle šanuhu kaže tvrsto se svi držite Allahove objave, Allahova užeta. وَحَبْلُ اللَّهِ, Allahova uže jeste njegova objava, Kur'an i sunnet poslanika alejhi selam. Znači tvrsto se toga držite kako se ne bile pocijepali. I dok su se muslimani čvrsto držali Allahova govora i riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i to im to stavljali iznad svojih mišljenja, onda je to bila skupina i džemat koji je bio potpomognut od Allaha subhanahu wa ta'ala. Čvrstina imana i jačina bili su jedan saf spojen. Kada su počeli Allahov govor ostavljati ili krivo tumačiti i napustiti naredbe poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda su se u razno razne sekte pocijepali i postali slabi i nejaki, i na takav način odlutali i sebi, na takav način izabrali ono što je najgore, a to je put ka vatri veljadobelja. Jer ako čovjek nije na pravome putu, a onda se drži nečega što nije ispravno, onda na takav način prkosi istini i sebi na takav način, znači čini ono što ga vodi ka džehennemu veljadobelja. Zato u hadisu Muhammeda alejhiselam da se al-jehud iftarakat al-jehudu ila ihda wa sabina firqa, da su se podijelili vrijedna 71 skupinu, وافترقت النسارى الى 72 فرقه كريستيانيه. نقول خو سلمسيت بيا وستفترق هذه الامه او اي امه تسيبوتيفاتي وسلمسري سفقا شوات روسيم يعني كو من هم يا رسول الله؟ قال يوبي تانيس كو ستي كو ينسي واترو كمن كان معنا عليه اليوم واصحابه كو بودي انا تشم سمي انا سمي دروك نتي هو هذه سياسه بويشنيا da jedina skupina koja imuna, koja će biti sačuvana vatre, oni koji budu na onome na čemu su bile prve generacije. A koji, oni su se tvrsto držali Allahova govora. Nisu novotarije uvodile u din i ubacivali. I zato vidjet ćemo u ajetima koji slijede kako taj tefarruk i sljedbenici, oni koji nisu slijedili objavu,
هم أهل البدع su skupine novotara, skupine onih koji su iskrivljavali Allahov govor. I novotarije postepeno odvode čovjeka da se izgubi izvorni din, pa da ljudi više ne znaju što je ispravno, što je neispravno. Svaka skupina sa sobom zadovoljna misli da je to ispravno, a nijedni ni drugi ne znaju što je u stvarnosti praksa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zato Đelešanu ovdje poručuje i naređuje, znači da ne budemo od onih koji se cijepaju kako ne bi na takav način postali zalutali, jer šart da bi čovjek bio bogobojazan jeste da slijedi njegov govor. Zato Đelešanu kaže u koncu ajeta dalikum vasakum bihi, to vam Đelešanu poručuje la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni. Ko je bogobojazan? Onaj koji izvršava ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i napušta ono što mu Đelešanu zabranjuje. Ako čovjek ne čini to, on nije od bogobojazni. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفسيرا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون عند جل شأنه يستجي قال قال يرجي محمد عند يرجي أم اسم داري موسى عليه الصلاة والسلام قطبنوا كنيغو وكويسوا يسني بروبسي ويسنيني لذا سوى ونشتو تربع i uputa i milost da biste vi vjerovali u susret sa gospodarom svojim, jer su govorili Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem zašto nam nije donio knjigu isto kao što je data Musa alejhi ve sellem. Falamma ja'ahum al-haq min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa, kada je došla istina od Allaha subhanahu wa ta'ala, onda su rekli zašto nam nije došla knjiga isto što je došla Musa alejhi ve sellem. Zbog čega? Da bi time inad činili, prkosili onome što Allah subhanahu wa ta'ala naređi, kao da kaže ona knjiga što je prije bila, što i nama nije došla nova knjiga u potpunosti na jednom napisana. Falemma, kada im je došla knjiga, nisu je slijedili. Falemma ja'ahum al-haqqu min indina, jer su rekli, kul men anzala al-kitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nasi taj'alunahu qaratis tubdunaha wa tukhfuna katira, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, a i ova knjiga koju objavljujemo je mubarak, znači uputa, isto ko što je bio Tevrat uputa, što je Inđil bio uputa, i ova knjiga koja se objavljuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem također je uputa. Fattabi'uhu, pa je slijedite. Wattaqu la'allakum turhamun, i bojte se gospodara subhanahu ta'ala kako bi vam se smilovao. Jer objava svejedno da li to Teurat, da li to Inđil, da li Kur'an i Kerim, od Allaha subhanahu wa ta'ala, tvorca svega, ako dolazi uputa, naše da je prihvatimo, a ne da govorimo nakon što dođe Kur'an, Allah zašto nam nije, to je dokaz kufra, ali i nada, ne prihvatanja. Jer onaj ko zato od sunneta ispravnog vjerovanja jeste da vjerujemo u sve poslanike, u sve objave, ali da slijedimo knjigu koju je Đelešenu naredio da se bude slijedjena. Dolaskom Kur'ana i Kerima upravo biva naređeno svim sljedbenicima, jer je Kur'an poslat svim ljudima, na jednoj skupini, ne ovoj, nego svima, da objedini one koji su se razjedinili prethodno u vjeri. وَكَانُوا شِيَعًا الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ إِنَّمَا أَمْرُهُمْ إِلَى اللَّهِ. A oni koji su svoj din podcijepali u razno razne skupine i sekte, ti nemaš u tome udjela, ti nisi kriv zbog toga. Njihova stvar gospodara subhanahu wa ta'ala, koji će im presuditi onome što su činili. Zato naredba da budu svi sljedbenici Allahove posljednje knjige i riječi jeste upravo poziv stvoritelja subhanahu wa ta'ala da se objedine na pravom putu, kako ne bi bili od onih koji lutaju. Ili ono što su rekli, an taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, أو تقول لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم, فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة, فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها, سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. إذا نبي استركلي وكيغا يوبي أبدنا, إنما أنزل الكتاب على طائفتين, كيغا بريتخدنا سبوشتاتا سكوبنا فيما سكوبنما prije nas, a mi nismo razumijevali taj govor, jer nije Kur'an, nije Tevrat i Inđil objavljen na arapskom jeziku,
to je govor mušrika kada im je došao Kur'an i Kerim, nam da ne bi rekli ola nismo znali, nismo čuli za knjigu Jelle še'nu daje Kur'an i Kerim na čistom arapskom jeziku, a u tekulu lev anna unzila alejna l'kitab, jer da ne biste rekli kada bi nama knjiga bila data mi bi bili bolje upućeni od njih. فقد جاءكم قد اشلوا بينة من ربكم سيسلم دوكزم od gospodara vaše i uputom i milošću. فمن اظلم ممن كذب بآياتنا, فزر ima veće nepravde da kasnije neko smatra lažnim Allahove ajete i da ne vjeruje ono što se objavljuje, jer su se nekada pravdali mi nismo, nama nije data knjiga, data je pretud, zašto nema nije data isto kao što je data Musa alejhi salatu vesselam i njegovu narodu. A kada im je došao Kur'an sa jasnom opomenom, ponovo nisu vjerovali. Što znači, nije stvar da li da vjerujete, nego upravo u srcima tih i takvih nije ono što treba da bude od roba koji je pokvaran Allah. Kad se zna za uputu da traga, pa ako je na drugom jeziku, da naučiš taj jezik, pa da naučiš to, Allah kaže subhane, ako te interesuje. Nego naprotiv, Allah je iz mudrosti slao svakog poslanika da govori jezikom svoga naroda, a Muhammeda sallallahu alaihi sallam također je poslao narodu koji je okrezao bio u širku i krivom vjerovanju. I da ne bi rekli nismo znali, nismo čuli, Allah subhanahu wa ta'ala bira posljednog poslanika alaihi sallatu wassalam da bude rođen u Mekke, da bude od onih koji će opomenuti čistim arapskim jezikom i pozvati ih da vjeruju od Allaha jednog. Isto kao što je Musa alaihi sallam pozvao svoj narod, Isa alaihi sallatu wassalam, Muhammedun sallallahu alaihi wassalam poziva čitavo čovječenstvo da Kur'an bude opomena, kako ljudi ne bi rekli da im nije došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala opomena i znanje. A kad čovjek sazna pa se oholi i uznevjeruje, Allah subhanahu wa ta'ala to naziva najvećim zulumom i nepravdom. Zato kaže, fa men azlamu min men kezebe bi ajati Allah. Zar ima većeg zulumčara, to jest nema većeg nepravednika od onoga koji smatra lažnim Allahove ajete i odvraća od njih. Se ne zilladine jazlifun an ajatina su'ala da bima kanu jazlifun, a mi ćemo kazniti žestokom kaznom one koji odvraćaju od naših ajeta. Bima kanu jazlifun, zbog toga što su odvraćali, što su ljude, znači, pozivali da ne vjeruju, bili od onih koji nisu slijedili Allahov govor. I zato svako onaj ko zabranjuje da se na zemlji Allahova riječ govori, da se Allahova riječ tumači, da bude dostavljena kao uputa, to su vidi putevi odvraćanja od Allahove riječi. I takvi zaslužuju Allahovo prokletstvo i kaznu, i Dželle šanu obećaje im kaznu. Se neđzil ledine jazlifun, a mi ćemo kazniti one koji odvraćaju od naših ajeta žestokom kaznom zbog toga što su činili. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'd ayati rabbik. Šta ti takvi koji ne vjeruju i neće da slijede Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i uputu koja se objavljuje, šta oni očekuju, šta žele? Jel žele da im dođu meleki ili da im dođe gospodar subhanahu wa ta'ala, ili da dođu neki znakovi gospodara njega? Znači, Jelle še'nu ovdje ističe događaj, a to je, jer ti takvi čekaju da se dogodi događaj kad će morati vjerovati, a to je kad dođe gospodar subhanahu wa ta'ala sa melekima koji će ga slaviti i veličati na dan presude, jevm al-hasr, na dan okupljanja na sudnjem danu, kad Jelle še'nu sve proživi, vrati. Pa kad dođe nakon šefaata Muhammed a.s. da dođe da presudu vrši robovima, doći će gospodar subhanahu wa ta'ala, a uz njega meleki koji će slaviti Allaha subhanahu wa ta'ala. Yusabbihuna wa yumajjiduna, veličaju i slave gospodara subhanahu wa ta'ala. Jer čovjek čeka nakon knjige jasne i objave koja je došla da se taj događaj dogodi, a to je na onom svijetu, wa huwa yawmul akhirah, na sudnji dan. Jer treba to da bude pa da onda vjeruju, ili čekaju drugo, a to je da dođu neki znakovi od velikih predznaka kijameta, kao što je dolazak Isa alejhi selam, kao što je izlazak sunca sa zapada. Jer treba čekati taj moment da vam dođe pa da onda vjerujete,
onda je kasno. Zato Jelle Jalaluhu ovdje ističe يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون أنا دان كد دوجو نكي إزنكوبي od gospodara tvoga neće koristiti nikome njegovo vjerovanje ako prije nije vjerovao. Oni koji su vjerovali kad se pojavi sunce sa zapada, oni dalje će biti u vjerovanju. Ali onaj ko uzvjeruje tad po pojavi tih znakova, dolazko sunca sa zapada, kasno, neće mu taj iman tad. Ovaj ajet to potvrđuje. I zato Dželle Šanuhu ovdje izazovno govori ljudima, jer vi čekate da dođe ili sudnji dan, ili prije toga veliki preznaci kijameta, pa da onda povjerujete i slijedite, da tad je kasno. Jer na taj dan neće nikom vjerovanje koristiti. يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا هذا نية بريه بيروا نحن نيشي مبيت تكوريستي أكو نية بسلد بنيكا بريه دولس كسنسة سزافدا إذا تقال محمد عليه الصلاة والسلام قل انتظر رسي تي نما نكوني شكاي إنا منتظرون أي ميشي مشاكل Znači vi čekajte, ako ćete prihvatiti, ako nećete, čekajte taj dan, a i mi ga čekamo. Doći će ti znakovi. Ako ne priznajete da ima sudnji dan, da ima proživljenje, okupljanje pred stvoriteljem, čekajte. Nema drugo. Nećete da vjerujete, taman. Čekajte taj dan kad će vam gospodar presuditi. Ali onda će biti kasno. Znači čovjek treba da prije prihvati, zašto je došao poslanik i objava i knjiga, do da čovjeka pozove da prizna stvoritelja Subhana. Da se pokori. Da bude od pokornih i predanih robova Allahu subhanahu wa ta'ala i da na takav način mu vjerovanje bude od koristi, a kad veliki preznaci znači budu pojavi, onda neće im biti od koristi. I kako stoji u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao la taqumu as-sa'atu hatta taraw ashra ayat tulu'u ash-shamsi min maghribiha wad-dukhan wad-dab wa khuruj ya'juj wa ma'juj wa khuruj Isa ibn Maryam alayhi as-salam wa khuruj ad-dajjal وثلاثة خسوف خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بالجزيرة العرب ونار تخرج من قعر أدن تسوق أو تحشر الناس تبيت معهم حيث باتوا وتقيل معهم حيث قالوا هكذا رواه مسلم وأهل السنن أربعة من حديث فرات القزاز عن أبي الطفيل عن أمار بن واثلة عن هديفة ابن أسيد به وقال الترمذي حسن صحيح نجي u hadisu poslanika sallallahu alaihi ve sellem da neće nastupiti kijametski dan dok ne vidite 10 znakova pojava sunca sa zapada ad-duhan ad-dab izlazak životinje izlazak jađuđa mađuđa izlazak pojava Isa alaihi sallatu wassalama pojava dađala al-husuf al-husuf kad bude zemlja kao zemlja tres bil mešriq na istoku na zapadu i fi jazirati al-arab a to je u dolazku kada se dogodi u hadisu ko čita da će upravo se dogoditi fi džezireti l'Arab pojavom Isa Mehdija kod Mekke da u tim događajima krenut će vojska prema Mekke i onda će se dogoditi taj hasm fi džezireti l'Arab u arabijskom poluostrovu znači od tih preznaka sve to mora da se dogodi prije nego nastupi kijametski dan u tome vidimo da je Elisa Tveselam obavijesti on tim velikim događajima upravo u skladu sa ovim ajetom kad dođu ti veliki predznaci onda će mnogima biti kasno njegovo vjerovanje ako nisu prije vjerovali يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون أولي كوي سدين بوتيبالي كوي نيسو سليدي لريت الله سبحانه وتعالى بسينا من المفسرين سمعت رأى دا ستوه سليد بني تكنيكي أجي دا أولي كوي سو بوتيبالي دين كوي نيسو بلي دو سليدي تو سو فريد بريد الله محمد عليه الصلاة والسلام أولي كوي سو سورزن رازن سكتيا ودروانا بغرشنو Znači, pocijepali nisu dosljedno slijedili Allahov govor. A istovremeno, da ovi ajeti obuhvataju uopšteno sve one koji se cijepaju od knjige. To jest novotari, ahlul bida, vašubuhat. Oni koji nisu
bili dosljedni u prihvatanju Allahova govora, nego su cijepali, poimali din kako se njima svidi. Allah dželle šanuhu kaže: "Innal ladine farraqu dinahum." Oni koji su pocijepali din i podijelili se od razne sekte, innama amruhum ila Allahi. Njihova stvar pripada gospodaru subhanahu wa ta'ala. Allah će im suditi. Znači ti koji neće da slijede Allahov govor, koji neće da slijede Muhammed alaihi sallatu wassalam, nego imaju svoje poimanje i svoje vjerovanje proizvoljno, Allah subhanahu wa ta'ala će ih obavijestiti, summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, onome što su činili. Koliko je onih koji saznaju i čuju da je nešto Muhammed sallallahu alaihi wasallam naredio, da je nešto praktikovao, a onda sebi daju opravdanje, daju sebi ispirku, da rade suprotno tim riječima. Allah nešto naređuje, Allah zabranio alkohol. Kala nako. Šta smeta? Allah ovo, lako će Allah milostiti, Allah će oprostiti. Da je to tako poimanje tvog dina, Allah ti nešto naređuje, ne boji se stvoritelja subhana. Allahov govor, i zato mnogi sebi šeitan im nadahne da Allahov govor i Allahov riječ ne uzimaju čvrsto i ne slijede je, nego se cijepaju, poimaju svoje, uzimaju sebi din kako se njima svidi. La, zašto onda poslanik, zašto knjiga? Kakva svrha dolaska knjige ako ona neće biti fasila bejn al haqi wal batil, ako nam ona neće presuditi između onoga što je ispravno i onoga što je neispravno. I zato Allah subhanahu wa ta'ala će nagraditi onoga ko bude sljedbenik Allahova govora i njegove riječi. I u koncu ajeta, kako kaže jalla še'nu, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, onaj ko bude učinio dobro ima će zato 10 istih kao da je učinio 10 dobrih djela. Znači Allah subhanahu wa ta'ala svoje milosti roba nagrađuje kad učini jedno dobro djelo kao da učinio 10, za razliku od nevaljala djela i ono što Allah subhanahu zabranjuje. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا, onaj ko učini ružno neće biti kažnjen, to mu nije ništa drugo do onoliko koliko je učinio. Znači neće mu Allah uvećavati ružna djela. Ovo govori kolika je Allahova milost prema robovima. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala čini da jedno djelo bude vrednovano na 10. U hadijskim predajama djelo mora biti vrednovato od 10 pa do 700 puta. Prema jačini nijeta, prema jačini namjere, ali najmanje 10 puta jedno djelo da bude uvećano. To je Allahova milost prema robovima, kako bi se malo djela dostigli, zaslužili nagradu dženne, da ne bi bilo stanovnika džehennema. I zato na obračunu kad gospodar subhanahu wa ta'ala izađe i sakupi robove, onda će im biti rečeno u značenju stvoritelja subhana, nemojte nikoga drugog, innama hiya suhufun, nego su to djela, sahifu amalikum, knjiga koja će vam pokazati ono što ste vi radili. Pa ako nas je dobro, nek fali ahmedillah, wa ma majda gajra dalik, fala yulumanna illa nefse. Onaj ko nas je hajir u knjizi koja vam bude data, koja je data u desnom roku, nek bude zahvalan. Allah učini minhum, jel? Nek budem na nos svijetu obradovani od onih kojima će biti knjiga data u desnom roku. A onaj kome, valijadu billah, bude data u lijevu, neka ne kritikuje, ne grdi nikoga do samoga sebe. Zbog čega? Jer on je sam izabrao da bude sljedbenika zablude. Allah nikoga nije prisilio na kufr. Nego vela yarda li ibadihi al-kufr. Allah nije zadovoljan od svojih robova da budu nevjernici. Da ne budu pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. A zadovoljan je da mu budu predani i pokorni. I Allah najviše voli roba koji se kaje. Inna Allaha yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah istinski voli koga? Onoga ko se kaje. Onaj ko se čisti od grijeha, koji ne ustrajava u zabludi onome, koji pojmi da griješenje vodi u ponor i da šetanski put nema cilja, nego vodi čovjeka u propast. I zato pokajanje i vraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala je najdražije dijela stvoritelju subhana. Zato rob se trudi da dobrim dijelima nadvada ružna i da na takav način Allah subhanahu wa ta'ala, zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma rabbana habib ilajna liman, gospodaru, omili našim srcima iman, vjerovanje, wa kerrih ilayna al-kufr, učini kufr, nevjerstvo, prezrenim u našim srcima. Da čovjek mrzi kufr, bar isjana, nepokornost Allahu. Da voliš namaz, ja Rabbi, da voliš učenje Kur'ana, da voliš ibadet, da se odgojiš da ti je drago ono što Allah voli. Da u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala nalazi sebe. A to je istinski smisao robovanja. Da čovjek se preda stvoritelju subhanahu wa ta'ala i ne čini ono što Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje. فلا يرجى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
onaj ko učini ružno, neće mu nepravda biti učinjena, osim onako kako je zaslužio, i nikome se nepravda neće učiniti. Kul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. A ti reci, naređi Allahu Muhammedu a.s. da prenese i obznani tim koji neće da slijede knjigu koja se objavljuje mu i koji nisu prihvatili islam, jer kako smo rekli, ovaj suratul Makija, suratul An'am, suratul Makija, kada mali broj prihvata i slijedi uputu. Kul innani hadani, ti reci, mene je moj gospodar uputio na pravi put. Kul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم يا رب. قد أُشي إمام نماز قد أُشي ممي نماز نادبي أمريتي ما تربى زستت دنم سرت زستني غسبدارو اهدنا الصراط المستقيم كلكم مسلمان عندنا سمامي وفوتنا سنفرى وفوت فوتنا سنفرى وفوت أسميدو كريم وفوت الله تنشتنا رجي فسلاني كنشتنا قل قال أستر gdje je dova, gdje je kabul dova, Allah kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, kad me mole robovi ja sam blizu, čujem, odazivam se, dobi onoga koji moli, ali ko moli iskreno, nego je to riječ rečena, ali nije srcem, zato u riječima amin, ako se potrefi da te riječi kažemo sa melekima koji isto prate Allahov govori, govore amin, da onda taj govor ostavlja traga, ali je žalosno da mnogi znači nisu pojmili i shvatili dova šta je i obraćanje stvoritelju subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put, jer onaj ko traga za uputom i onaj ko hoće doći do istine, Allah će mu inša Allah ta'ala otvoriti srce da zavoli pravi put i da na tom putu ne želi žrtvovati sve što ima da bi zaradio džennet, jer pravi put i pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala vodi u džennet, znači da čovjek čini djela koja su za ahiret, vidi pred sobom ovaj svijet ništavnim, kratkotrajnim i čini djela s kojima će se na obskrbiti da bude od stanovnika dženneta. I zato u predanosti Allahu subhanahu wa ta'ala iskren rob nalazi sebe i zahvalan je Allahu subhanahu wa ta'ala na uputi, za razliku od licemjera i nevjernika kome smeta pokornost Allahu subhanahu. Kul innani hadani rabbi ila siratim mustakim dinan kijama millete ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أتي رأسي من أي موي غسبودار قوتي أنا براوي بوت بوت تستوغ دينا كوي ما سوى يسن تيلي وي براوي قيم كوي يسن دين إبراهيم كوي تستو ميرواني أتي بز شركة بز نشغا يزنام دس إبراهيم عليه السلام بوريو بروتيو mušlika i oni koji su pravili idole i kipove, isto kao što se Muhammedu a.s. borio protiv toga. I zato kaže ovdje, uspoređuje, reci da sam ja od onih koji slijede čistu vjeru Ibrahima a.s. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, a on nije bio od mušlika. A on nije bio od mušlika. Ko? Ibrahimu a.s. قُلْ إِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هذه الكلمات هو يقولك كو سجيتو وني ما كوي نبيرو يوشتاي جيوت بيرنيكا شتاي نيغو وقاجي كل إن صلاتي رسي موي نماز موي مولتوا موي أبردي موي جيوت موي سمرت بريبادا غسبودار سبحانه سوستو جيما Allahu subhanahu. Znači u dijelima koja činim gospodaru subhanahu wa ta'ala sam predan u njima u potpunosti, la šarika la, i on nema sebi ravnoga. Znači nek ne misli neko da je moj život u nečijoj ruci drugoj i smrt, i da neko misli da more meni i tebi, la, naprotiv, reci moja molitva, moja obraćanja Allahu, svi obradi koje činim gospodaru koji sve nas vidi i čuje, i on je taj koji daje život i smrt i iskušava roba, la šarike lehu, nema ravnoga sebi, وبذلك أمرت, i to mi je naređeno, وأنا أول المسلمين, ja sam prvi predani pokorni musliman. Znači da čovjek prihvati Allahov govor i Allahov riječ i da mu ne bude teško, da bude od onih koji se predaje Allahu subhanahu wa ta'ala u svemu što Jalla šanu naređuje. Kako kaže Jalla šanu, وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوني. Mi nismo poslali ni jednog poslanika prije tebe, da ga nismo da mu nismo objavili, nadahnuli, reci nema drugog Boga do Allah i njemu se pokoravamo.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر من أجري إلى الله وأمرت أن أكون من المسلمين كاجي نوح عليه الصلاة والسلام فإن توليتم أقوى سبي أكرنتين أبدت مسريد من أجل من أجري يا نكراجي مدوى سنك أكون أغرد وأمرت من يناري جنويسو دابود بري مسلمان Znači svi poslanici, Nuh, Ibrahim, Musa, svi su bili muslimani. Svi su čistoj vjeri, predanost Allahu subhanahu wa ta'ala, pozivali pokornost Allahu jednom. Kul a gajra Allahi abgi rabba, wa huwa rabbu kulli šeji, wa la taksibu kullu nefsin illa alaiha, wa la taziru vaziratun vizra uhra, thumma ila rabbikum arđiukum fejunabijukum bima kuntum fihi takhtalifun. Onda reci kaže Jalla šanuhu, kul a gajra Allahi abgi rabba, zar ću uzeti za gospodara nekoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala? Zar tražite od mene da se pokoravam nekome drugom, a ne Allahu? Zar ima neko drugi preći da mu robujem? Što često pozivaju sljedbenici zablude. Morate s nama, morate se uklopiti, morate ovako, morate nako. Kad im kaže Allah naređuje i vama pokornost njemu, što se ne pokoravate Allahu? Onda ima ispirku, ma ovo, ima ono, da. Nisu predani robovi stvoritelju Subhana. I nisu shvatili ko što znači pokornost i predanost stvoritelju Subhana. I on može da prkosi samo onaj ko nije Allahov rob koji se predao šeitanu, on na takav način se odnosi prema stvoritelju Subhana wa ta'ala. Wa huwa rabbu kullu shay, a on je gospodar svega, dželle šanu. Znači gospodar Subhana wa ta'ala, gospodar vjernika i nevjernika. I svega što postoji, Allah subhana, وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا. A neće ni jedna osoba od onoga što čini imati do ono što čini. Znači, وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ, ono što uradiš je samo tebi. Znači, nek znaš, znači da u tim djelima koja činim, tebi će se vratiti. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزَرَ أُخْرَى. I neće niko nositi teret drugoga. Znači, čovjek za svoja djela imaće nagradu ili kaznu ili jadu billah sallahu sallahu wa toga, a isto tako onaj ko čini, znači niko neće nositi breme drugog. Ne mogu ja, znači da neko bude uzrokom, znači da tvoje djelo bude, neko svakom se bilježe njegova djela, prema tim djelima će biti nagrađen i kažnjen. Summa ila rabbikum marji'ukum, a onda ćete biti svome gospodaru povraćeni. Fayunabbi'ukum, pa će vas on obavijestiti onome čemu ste se razilazili. Koliko ima oni danas koji vjeruju? Svako poziva da njegova vjera je ispravna. Svako hoće da kaže mi vjerujemo, mi imamo din, mi imamo svoj pravac. Taman ti koji su se pocijepali u te skupine, u razno razne pravce, ja sam ovaj mezeb, ja sam ona skupina, ja sam ona skupina, a je gospodaru da vam ono obračuna. Što ste se zvali tim imenima? Što ste se cijepali? Kad vam je svima naređeno da budete muslimani, da se objedinite oko Allahova govora i govora Muhammeda a.s. I to je din ispravan. Ali ne na zabludi da se objedini. Neko veliča svoga imama, neko veliča svoga šeha, neko veliča poslanika kako ne treba i slično. I onda kaj ja vjerujem. Ula, tako vjerovanje Allah ne prima. Allah će, Allah prima čist din koji je temeljen na njegovoj riječi i na praksi poslanika a.s. Jer takav din Allah subhanahu wa ta'ala će ukabuliti, a sve drugo što nije ispravno, gospodar subhanahu wa ta'ala neće prihvatiti. Zato Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kao da može da ukaže na to, ti i takvi neka znaju, ja ću im presuditi i obavijestiti onome u čemu su se razišli, kad nisu slijedili dosljedno riječ poslanika, ali se da usena. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْدٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. زادني آية من سورة الأنعام على جل شأنه. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض أن يتاي كوي بس يوچيني ودا سنزمني نسلي جيته جنراتيا زا جنراتيا مقايا دلسي خلائف الأرض يخلف بعضكم بعده دي يدني درغي نسلي ديت عمره يدا رجع سدرو أستيزا تقو دا نزمني ورفع بعضكم فوق در فوق بعض إنكي مجواما يوزويسيو ندرغي ما ستبني ما لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ, da bi vas gospodar subhanahu wa ta'ala iskušao u onome što vam daje. Allah subhanahu wa ta'ala nekome dao imetka više, nekome manje, nekome dao više onoga, neko onoga, uzvisio nekoga u onome, nekoga u onome. To je mudro stvoritelja subhanahu wa ta'ala da vidi kako ćemo se ponijeti u tome. I jelle ženu u tome iskušava svoje robove. لِيَبْلُوَكُمْ,
da vidi kako ćete se postaviti kad imaš, kad ne imaš. Znači Allah subhanahu wa ta'ala, a istinske daraže kod gospodara subhanahu wa ta'ala su u bogobojaznosti. Onaj ko se Allaha subhanahu wa ta'ala više boji je na većem stepenu kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. A on je taj kad kaže da leže inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. A zaista je gospodar tvoj onaj koji brzo obračunava i onaj koji puno oprašta i koji je puno milosti. Znači Allah subhanahu wa ta'ala končava ovaj ovu suru sa svojim svojstvima, a to je magfira wa rahma, da je on taj koji puno prašta jalla šanu, da je on taj koji je milostiv. Nakon svega, znači kao da poziva robova, pokajte se, vratite se Allahu subhanahu wa ta'ala, nemojte lutati, nemojte se cijepati u sekte, vratite se čistoj vjeri, čistom dinu, prihvatite se Allahova riječi, Allahova govora, jer na sudnjem danu Allah subhanahu wa ta'ala svakoga će nagrađivati sprem njegovih djela kako je činio. Čovjek će tad istinski vidjeti koliko je uspio, koliko je postigao ono što je trebao, a koliko je gubitnik. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam poruke od ove sure u našim srcima od čistog tevhida, čistog vjerovanja, da nas Allah subhanahu wa ta'ala očisti od širka, da budemo od onih koji će inša Allahu ta'ala Allahov govor učiti, proučavati, zastajati na porukama Allahovim, i koji će se inša Allahu ta'ala družiti u kratkom dunjaluškom životu sa uputom, tragati i moliti Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su sljedbenici pravoga puta, da nas izvedi iz zablude, da inša Allahu ta'ala ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam spoji na riječi Kur'an i Kerima i riječi poslanika alaihi sallatu wassalam, tako da nam srca zbliži na uputi, a da inša Allahu ta'ala uputi one koji su za uputu, a ponizi one koji se bore protiv istine i pravoga puta. سبحانه وتعالى قل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم كما وريت من الله سبحانه وتعالى وبرسينا ما يوم نسال الله سبحانه وتعالى وتستي نوعا ما خير وبركه لنا سبحانه وتعالى